svi mediji u regionu, zanimljivo najviše, pazite ovo, hrvatski, akciju policije Srbije u kojoj je uhapšeno i razbijeno nekoliko narkogrupa, nazivaju historijskom akcijom. I pazite, i tamo je akcijom koordinirao Europol ili nekako učestvovao. Kako je Europol došao i FBI do ovih grupa? Preko neba. Sky. Europol hapsi i u Srbiji. 13 osoba je uhapšeno na području Beograda, Niša, Lazarevca, Subotice i Zrenjanina, a koje su označene kao vođe balkanskog narkokartela koji je posljednjih godina organizovao šverc više od 7 tona kokaina na području Evrope. Oduzeta je velika svota novca u raznim valutama i apoenima, veća količina oružja kao i skupocjeni Rolex satovi. Dio oduzetog novca policija je pronašla i u kantama za kupus.